Dobroveče, ja sam Maja Kovačević, a vi pratite centralne vijesti. Priliv migranata u Brčkom veći u odnosu na 2018. godinu. Komisija za prevenciju i borbu protiv korupcije Brčko distrikta Bosne i Hercegovine već 4 godine uspješno realizuje planove. Stanje bezbjednosti na području Brčko distrikta zadovoljavajuće. Bosna i Hercegovina potpisala sa Srbijom i Hrvatskom pravila za provedbu protokola u traženju nestalih. Protesti u Hong Kongu. Uhapšeno 49 demonstranata, 16 ljudi povrijeđeno. Iako Brčko do sada nije bilo atraktivna lokacija za imigrante u ovoj godini, došlo je do daleko većeg priliva imigranata u odnosu na 2018. godinu. U 2019. godini na području Brčko distrikta registrovano je 170 ilegalnih imigranata koji su došli iz više zemalja. Najveći broj imigranata došao je iz Pakistana, njih 134. Ne posjeduju identifikacione dokumente, a u našu zemlju su došli ilegalnim putem, ne koristeći granične prelaze. Došli su iz Libijske, Arapske, Džamahirije, iz Pakistana, iz Indije, iz Libije, Afganistana i Sirije. Svi ti ilegalni migranti se obratili u terenski centar Brčko, gdje su izrazili namjeru za izdavanje potvrde za azil. Nakon obrade uzmanja svih otisaka prstiju i naravno po izjavi njihovih imena, mi smo izdavali potvrde o iskazanoj namjeri za azil koje vrijede 14 dana. Određeni broj tih imigranata, njih 14, već je boravio u Bosni i Hercegovini, pa su u Brčko morali da im produžavaju potvrde o iskazanoj namjeri i ponovno ih upućivali u azilanski centar u Sarajevu. Većina tih imigranata se apsolutno ne javi u azilanski centar u Sarajevo, već nastavljaju put po slobodnom nahođenju, da li idu prema Bihaću, da li idu u druga mjesta. Uglavnom, njihov je cilj da napuste Bosnu i Hercegovinu i da se dokopaju zemalja zapadne Evrope. Zakon o strancima propisuje obavezno javljanje u azilanski centar, međutim oni to zaobilaze. Traže vremena da pronađu modus kako otići dalje. Oformljena Komisija za prevenciju i borbu protiv korupcije Brčko distrikta Bosne i Hercegovine aktivno radi na realizaciji plana koji je proistekao iz strategije koja se na području distrikta primjenjuje od 2015. pa sve do danas. Komisija za prevenciju i borbu protiv korupcije sastoji se od članova svih institucija Brčko distrikta Bosne i Hercegovine. Pored članova vlade, tu su i predstavnici policije i tužilaštva. U četverogodišnjem mandatu komisija je mnoge stvari uspješno realizovala, a to je prije svega izrada planova integriteta koji su bili neophodni za sve institucije i javna preduzeća. Ono što je svakako ovih dana intenzivno se radi jeste da smo mi kao komisija imenovali našeg člana koji radi na državnom nivou za izradu strategije za naredni period koja će predstavljati niz nekih novih novina koji bi trebali zajedno da realizujemo. Posebno će biti interesantno jer mi od 1.7. u Brčkoj distriktu Bosne i Hercegovine smo trebali da započnemo sa radom Kancelarija za prevenciju korupcije. Ono što još uvijek nije realizovan jeste nije imenovan vršioc dužnosti i izbor imenovanja direktora te iste kancelarije, što očekujemo da će se desiti u narednom periodu. Bitno je istaći da je Komisija za prevenciju i borbu protiv korupcije u proteklom periodu organizovala i niz edukacija za sve zaposlenike i kontakt tačke institucija distrikta, javnih preduzeća i fondova. I druga aktivnost koju svakako je bitno istaknuti da smo uspješno realizovali jeste da smo anketirali sve zaposlenike spomenutih institucija o percepciji i poznavanju korupcije i samim tim prevenciji iste. Rezultate očekujem da ću narednih mjesec dana sublimirati i da ćemo ih predstaviti široj javnosti. Naredni korak komisije jeste imenovanje vršioca dužnosti Kancelarije za prevenciju i borbu protiv korupcije, koja će sprovoditi aktivnosti koje su predviđene strategijom. Policija Brčko distrikta Bosne i Hercegovine stanje bezbjednosti na području Brčko distrikta u toku prošlog vikenda ocjenjuje zadovoljavajućim.
Kada je u pitanju stanje bezbjednosti na području Brčkog distrikta, mi ga cijenimo kao zadovoljavajuće s obzirom da tokom proteklog vikenda nismo zabilježili krivična djela koja bi u značajnoj mjeri ugrozila bezbjednost građana na području Brčkog distrikta. Ono što je važno istaći, dakle, zabilježili smo dva slučaja narušavanja javnog reda i mira, dok je u saobraćaju zabilježeno da su se dogodile dvije saobraćajne nezgode. U saobraćajnim nezgodama tri lica su zadobila povrede, u jednom slučaju radilo se o teškim tjelesnim povredama, dok su u dva slučaja dva lica zadobila lake tjelesne povrede. Ono što karakteriše proaktivan rad pripadnika policije na području Brčkog distrikta, tokom vikenda saobraćaj je isključeno 17 vozača i vozila, gdje je u 8 slučajeva utvrđeno da su vozači upravljali vozilom pod utjecajem alkohola, a također u 8 slučajeva utvrđeno je da su vozači upravljali vozilom bez položenog vozačkog ispita. U jednom slučaju pripadnici policije su isključili saobraćaj vozilo koje je bilo neregistrovano. Dakle, imajući u vidu sve navedeno, mi cijenimo stanje bezbjednosti na području Brčkog distrikta zadovoljavajući tokom proteklog vikenda. Radna pravila i procedure između Instituta za nestala lica Bosne i Hercegovine i Komisije za nestala lica vlade Srbije, te pravila postupanja između Instituta i Ministarstva za boračka pitanja Hrvatske, koja se odnose na realizaciju protokola o saradnji u traženju nestalih lica između Bosne i Hercegovine i susjednih zemalja, potpisana su danas u Sarajevu. Radnim pravilima i procedurama bliže se uređuje postupak razmjene raspoloživih informacija i dokumentacije od značaja za rješavanje pitanja nestalih lica, kao i postupak utvrđivanja postojanja grobnica, procesa zajedničkih ekshumacija i identifikacija posmrtnih ostataka, njihova primopredaja, izviđanja i zajedničkog obilježavanja i finansiranja svih aktivnosti. U nastavku slijedi još vijesti iz Bosne i Hercegovine. Kantonalni sud u Tuzli odobrio je zahtjev Pramoda Mitale i još dva člana uprave Gikila da se brani sa slobode uz uplatu kaucije, potvrdio je tužilac tužilaštva Tuzlanskog kantona Ćazim Serhatlić. Advokat Mitala Vasija Vidović potvrdila je da će kaucija iznositi 3 miliona konvertibilnih maraka, a osim toga osumnjičeni su dužni uplatiti i 21 milion za obezbjeđenje imovinsko-pravnog zahtjeva. To je i iznos za koje ih tužilaštvo sumnjiči da su od 2006. do 2015. godine izvukli nezakonito iz Gikila. Podsjetimo, kantonalni sud je osumnjičenima Pramodu Mitalu, Rađi Budašu i Paramešu Bhattachariju 26. jula odredio jednomjesečni pritvor. Mital je zbog narušenog zdravstvenog stanja smješten u Univerzitetski klinički centar u Tuzli, gdje bi trebalo da ostane do izlaska iz pritvora. U alternativnom smještaju u Republici Srpskoj trenutno se nalazi 712 osoba. Redovnim programom rješavanja problema izbjeglih i raseljenih lica vlada svake godine za potrebe te najugroženije kategorije stanovništva izdvoji značajna sredstva, a za prvih šest mjeseci ove godine uplaćeno im je 244.810 konvertibilnih maraka. Korisnici kolektivnih vidova smještaja najugroženija su kategorija raseljenih lica i izbjeglica, a samim tim i projekat zatvaranja kolektivnih centara i alternativnih smještaja putem osiguranja javnih stambenih rješenja, CEP2, kojim će biti riješeno njihovo stambeno pitanje, predstavlja jedan od najhumanijih projekata kada se govori o zbrinjavanju izbjeglica, raseljenih lica i povratnika. Ministar spoljne trgovine i ekonomskih odnosa Mirko Šarović potpisao je sporazum kojim će se omogućiti upravljanje potrošnjom energije u javnim institucijama. Radi se o sporazumu u vrijednosti od 1,2 miliona maraka. Ovo je prilika za uspostavljanje energetskog menadžmenta u Bosni i Hercegovini, kazao je ministar Šarović. Biće ugrađeni i brojači električne energije, čime će se adekvatno promijeniti trenutna situacija u kojoj Bosna i Hercegovina troši 3 puta više električne energije nego što propisuju standardi Evropske unije. Pitanja ekologije su jedan od prioriteta Švedske. Ovim će se osigurati i bolja kvaliteta zraka. Energetska efikasnost još uvijek je u fazi razvoja u Bosni i Hercegovini. Više od 75% javnih zgrada u Bosni i Hercegovini ima neadekvatnu termičku izolaciju. U organizaciju Udruženja građana Centar za kulturu i turizam, a pod pokroviteljstvom vlade Brčkog distrikta Bosne i Hercegovine, Odjeljenja za privredni razvoj, sport i kulturu u sklopu manifestacije Brčansko ljeto Savski cvijet 2019, 1. avgusta počinje drugi Brčanski salon knjiga.
Mogu da očekuju sve ono što je dakle najaktuelnije u izdavačkoj produkciji regiona. Mogu da očekuju nekoliko jako zanimljivih književnih večeri koje ćemo, za razliku od prošle godine, ove godine raditi na trgu. Dakle, tu gdje jest narod, gdje jesu čitaoci knjiga i gdje jesu knjige. Dakle, i taj će program biti jako zanimljiv jer, recimo, predstavit ćemo antologiju balkanske poezije na italijanskom jeziku koja se početkom godine pojavila u Pezaru i koja već, hajde tako kažem, u Evropi privlači jako, jako veliku pažnju zbog toga što je i sam izbor vrlo specifičan, potpuno neobičan. Autori su pomalo zaobišli kanonsko čitanje poezije, tako da će to biti jedan vrhunski užitak. Biće predstavljanje književnog opusa Jasmina Agića, dakle jednog od najznačajnijih pisaca mlađe generacije u Bosni i Hercegovini, a tu ima i jedna kvaka za koju mnogi ovdje ne znaju, jer Agić je porijeklom iz Brčkog. I bit će dakle još nekoliko vrlo zanimljivih dakle druženja sa piscima. Ostavimo to za, jel, kao jednu malu tajnu, mali gušnjak. Dakle, oni koji to žele otkriju. Što se tiče dakle samih same ponude, nadam se da će u ovih 10 dana ljubitelji knjige u Brčko distriktu doista moći pronaći sve ono što žele i što u toku godine nisu u prilici, nešto zbog, jel, nedovoljnog broja knjižara u Brčkom, pa i nemogućnosti knjižara da baš sve pribave i tako dalje. Dakle, ovo će biti jedan veliki, veliki praznik knjige i kulture u Brčkom. Turizam u distriktu i dalje na mrtvoj tački. Potencijala za razvoj ove privredne grane ima, ali taj potencijal još nije iskorišten. Broj turista u našem gradu se povećava, ali se dugo ne zadržavaju jer naš grad još uvijek nema razvijenu turističku ponudu koja bi turiste zadržala duže od 2-3 dana. Prelijep vam je grad, lijepo je vrijeme, lijepo šetalište, fino je sređeno, meni se sviđa. Bakran i lonac, da, odlično, a Fici bar. Grad, infrastruktura kakva je, da li ste zadržali? Nisam 100%, malo se je promijenio. Sve je sada malo manje i uže nego što sam, kad sam ja bio dijete. Prirodna bogatstva, geografski položaj, gastronomija samo su neki od brojnih turističkih potencijala koji još nisu iskorišteni. Šef službe za turizam Aleksandar Đurić kao prvi korak o tome vidi u poboljšanju infrastrukture. Kruzeri koji nam dolaze, a sve veći broj stranih kompanija uplovljavaju u Brčko distrikt, traže da ta infrastruktura na rijeci Savi bude kvalitetnija, dakle od samih pristaništa, od suvenirnica, od nekih drugih shopping varijanti koji traže turiste. Dalje, mi moramo voditi računa o nekim novim elementima signalizacije, kako usmjeriti ka novim objektima koji su od značaja za pokazivanje. Razmišlja se o jednoj novoj reorganizaciji turističkih struktura u Brčkom distriktu, o kompletiranju ponude kroz turističku organizaciju, promotivni neki novi nastupi, odlazak na sajmove i tako dalje. Sve to radimo sada sa udruženjem hotelijera i restoratera, sa udruženjem turističkih vodiča. Đurić ističe da se do sada pokazalo da Brčko distrikt najviše potencijala ima za razvoj sportskog, kulturnog, te kongresnog i poslovnog turizma i napominje da je rijeka Sava nesaglediv potencijal koji još nije razvijen. I kupališni turizam, ali i motonautički turizam koji podrazumijeva i kruzere i jahte, je neki potencijal koji zaista budi neku pažnju. I naravno, recimo, planina Majevica i taj ruralni prostor seoskog ili ruralnog turizma je veliki izazov. Sva evidencija turizma je neka kombinacija tih različitih oblika turizma, ali mi se po nekim strateškim elementima koji sad negdje korigujemo reviziji strategija, usmjeravamo uglavnom na
turizam koji će se bazirati na rijeci Savi, planine Majevici. No da bi sve to bilo sprovedeno u djelo, neophodna su i veća ulaganja, kao i nova organizacijona struktura službe za razvoj turizma, kaže Đurić. Policija u Hong Kongu je saopštila da je na prodemokratskim protestima u toj administrativnoj kineskoj regiji uhapšeno 49 demonstranata. Demonstranti su uhapšeni nakon što su se sukobili s pripadnicima policije u blizini finansijskog centra u Sheung-wanu u sukobima između policije i demonstranata, prilikom čega su korišteni suzavci i gumena municija. Povrijeđeno je najmanje 16 osoba. Protesti za veću demokratizaciju Hong Konga proširili su se i na finansijski distrikt ove metropole, uprkos tome što nije izdata dozvola za javno okupljanje. Hong Kong je posebna administrativna regija Narodne republike Kine koja funkcioniše kao samostalna država. U nastavku slijedi još svjetskih aktualnosti. Britanski premijer Boris Johnson poručio je evropskim čelnicima da će s njima pregovarati o Brexitu kada oni budu spremni promijeniti poziciju vezanu za sporazum o britanskom izlasku iz Evropske unije, izjavila je danas njegova glasnogovornica. Novoimenovani premijer Velike Britanije Boris Johnson je u svom prvom obraćanju pred parlamentom 25. jula potvrdio kako je odlučan u tome da 31. oktobra svoju zemlju izvede iz Evropske unije. On je tokom obraćanja pred Domom komuna, Donjim domom parlamenta Velike Britanije, predstavio prioritetne ciljeve nove britanske vlade. Istakao je kako će prvenstveno pomoći Velikoj Britaniji da vrati samopouzdanje. Najmanje 11 osoba umrlo je u Japanu uslijed ekstremnih vrućina koje su zahvatile tu zemlju, a zbog toplotnog udara u bolnicu su se javile najmanje 5664 osobe širom zemlje, među kojima će njih 119 biti zadržano u bolnicu najmanje 3 sedmice. Japanska novinska agencija Kyodo je, pozivajući se na Agenciju za požare i vanredne situacije, objavila kako je u Japanu uslijed ekstremnih vrućina umrlo je najmanje 11 osoba. Navodi se kako je završetkom sezone kiša došlo do veoma brzog rasta temperatura. Najmanje 18 osoba je poginulo u padu pakistanskog vojnog aviona u predgrađu Islamabada, glavnog grada Pakistana. Pakistanska vojska je saopštila da se radilo o rutinskom letu i da je avion pao usred naseljenog mjesta Rawalpindi. Među poginulim su i dvojica pilota šinopotpukovnika te ostali članovi posade. Svi povrijeđeni su hospitalizovani, a na mjesto nesreće veliki broj vatrogasaca gasi požar koji se proširio tim dijelom grada. Bilo bi to sve u ovom izdanju centralnih vijesti. Hvala vam za pažnju i ostanite i dalje uz naš program.